se je nije nazvao gdje sveta služba Gospodu našeg prileta. Neka blagoslovi svaki dan, braćo i sestre, i ovaj kome se sabiramo u Domu Božijem na zajedničku molitvu. Naš je Gospod svugde na svakom mjestu. Ma gdje da se nađemo, nalazimo se na zemlji Božijoj i u domenu milosti i promisla Božijega. Ali je hram, braćo i sestre, najsvetije mjesto gdje se najrealnije osjeća i doživljava blagodat i prisustvo Božije. Kada smo u hramu, mi smo u Domu Božijem. A kada smo u Domu Božijem, mi smo onda i u domu svih nas. Kada smo u Domu Božijem, onda smo pod okriljem blagodati Božijem. A to je nešto što je najdragocenije, najvažnije u našem životu. Da budemo u Domu Božijem, u prisustvu blagodati njegove, sa molbom Gospodu da se verom usali u naša srca i u naše duše. A kada je Gospod u nama, u našim dušama, onda sve što Bog ima, to postaje i biva i naše. Zato je veliko dostojanstvo čovjekovo da je uvijek u blizini Božijoj, da je uvijek pod blagodati njegovoj. Danas je dan i nedelja, braćo i sestre, sveti dan, dan vaskrsenja Gospoda Hrista našega. To je onaj sedmi blagosloveni dan koji je u starom zavetu nagovešten, a koji se blagodat toga velikog dana ostvarila onda kada je Gospod Hristos došao u svet naš, kada je primio telo, naše ljudsko telo, u svemu naše, slično našem telu, osim u grehu, kada je se pokazala ona blagoda Božija koja je nagoveštena za sedmi dan. A taj sedmi dan Gospod je nama svima odredio, ne samo starozaveti ljudima, nego nama hrišćanima, da se sabiramo i sakupljamo u domu njegovom. Šest dana radi, kaže Gospod kroz svoje svete zapovesti, a sedmi dan posveti Gospodu Bogu svome. A to znači posveti sebi. Jer Gospod nema potrebe, braćo i sestre, i za našim molitvama, i za našim postom i drugim hrišćanskim vrlinama. Ali mi zato imamo, jer tamo da su te svete vrline hrišćanske, tamo je i Gospod sa svojim blagoslovom. Zato nas i Gospod i crkva naša poziva uvijek ovaj sveti dan, vaskršnji dan, kada stavimo Hristovo vaskrsenje, najveći događaj u istoriji čovečanstva. Dođemo u sveti hram, u zajedničku molitvu, da se zajedno Gospodu pomolimo. Jer nam sveti apostol kaže da je molitva mnogih ima veliku moć pred Bogom. Svaka molitva je pojedinačna, je važna za nas. Gospod čuje molitve naše i tamo gdje je potreba i da to koristi našim dušama, Gospod ispunjuje svaku iskrenu molitvu. Istina, on se često puta umeo da molimo za nešto što nije po Božjoj volji. Takve molitve Gospod ispunjava, ali tamo kada izlazi iz čistog srca na dobro spasenja duša naša, kada slavimo Gospoda, kada proslavimo njegovu dobrotu i njegovu milosrđe, takve molitve Gospod ispunjava. Dakle, sve naše molitve Gospod čuje i ispunjava. Zato nas crkva poziva da
taj dan osvetimo Gospodu Bogu svome. Danas na evanđelju, sad braćo i sestre, jedno divno evanđelje, kratko po sadržini, ali veoma po obimu stihova, ali veoma sadržajno. Kroz današnje sveto evanđelje, crkva naša priprema nas za velike dane koji su pred nama. A ti veliki dani koji su pred nama, jesu dani velikog posta, kroz kojih se pripremamo da proslavimo najveći događaj, događaj Hristovog vaskrsenja. Pa kako nas crkva poziva da se pripremamo za taj veliki dan, za te velike dane spasimo svega posla? Ovom divnom pričom, da je Gospod oslikao dva čoveka, koji su došao u hram, jedan je bio farisej, drugi je bio carinik. Farisejska sekta ili partija u Starom Zavetu bila je skupina ljudi koji su se brinuli, izučavali Sveto pismo, izučavali volju Božiju, ali sa vremenom iskvarili, pa su sve pretvorili na formalnost, tako i danas. Kad neko hoće da kažemo da je formalista bez sadržine i bez značaja, kažemo farisej, farisejska molitva, farisejsko ponašanje. Dakle, jedan farisej koji je predstavljao u to vremenu tu partiju, došao je u hram da se Bogu pomoli. To što je bio običaj kod fariseja, kad su sve iznoštili na vidi, na viđenje ljudima, stao je ispred svih u hramu i otpočeo molitvu, čudnu molitvu. Gospode, hvala ti što nisi kao drugi ljudi. To je bila njegova molitva. Postim dva puta u nedelji, dajem desetak od svega svoga imanja, hram, crkve tadašnje. Nisam bludni, nisam razvratni kao što su drugi ljudi. To je bila molitva njegova. Farisejeva molitva, koja nije bila molitva, niti makako zahvaljivanje Bogu za sve ono što je dobro učinio i činio na svom životu, nego to sve pripisao sebi. To se u našem hrišćanskom rečniku zove gordost, gordeljivost. A gordost je greh koji je đavola od anđela učinila đavolom. Teva greh. Nažalost, on je prisutan i kod nas hrišćana. Često puta zaboravimo da Gospodu blagodarimo na svemu što imamo. A sve što imamo, braćo i sestre, pa i život svoj, nije to naše. To nam je dar Boži. A za dar Boži treba Gospodu blagodariti, zahvaljivati. A blagodarnost ima veliku moć pred Bogom. Jer izaziva milosrđe Božije prema onima koji su smirni, krotki i smireni i Gospodu blagodare na svemu što imaju, na svem onome što ostvare dobro u svom životu. I to je ono pravo bogatstvo. I ona sjajna odeća koje se ukrašavamo hrišćanskim svetim godinama. A ovaj drugi čovjek koji je bio carini, koji su bili prezreni u to doba, jer su uzimali često od naroda više nego što su našto uzimali pravo, sve sam svoga nedostojanstva, sve sam svoga greha, sve sam svoga pada duhovnoga, stavio je negdje daleko, kaže, u dnu hrama, molio se Bogu, Gospode, oprosti mi, ja sam grešan čovjek. Gospode, budi mi milosti. Nije se čak ni usudio ni da oči svoje podigne k nebu, nego gledao, gleda se
i u slušenosti, u pokajanju se Bogu molio, Gospod oprosti ono što je po slabosti i nemoći svoje učinio. Kako Gospod karakteriše jednog i drugoga, kaže Gospod na kraju priče, onaj prvi otide neopravdan, a ovaj drugi grešnik koji se molio Gospodu, tražio milost, milosrđe njegovo, bio svesan svoga nedostojanstva, svoje udaljenosti od Boga i molio se Gospodu na milost i milosrđe, da bude milosti prema njemu i njegovim duhovnim slabostima. Za njega kaže Gospod, otide opravdan domu svoju. Tako biva svakom koji se podiže kao onaj govori farisej i onima drugima koji se ponižavaju i smiruju kao ovaj carinik. Divna pouka, braćo i sestre, u vidu priče koja nije samo upućena ondašnjim narodu i slušaocima, nego svima nama, danas hrišćanima u crkvi, pogotovo kada kaže ovo vreme koje je pred nama, vreme velikog posta, da se pripremimo kako da post provedemo, jer nije post samo hrane, održavanje hrane. Kao što postimo telesno održavanje hrane, tako treba da postimo i duhovno, da i svoj jezik obuzdamo, i svoj pogled, i svoje osjećanja, da sa ničim ne grešimo, nego da svoje misli, svoje srce Bogu upravljamo. To je pouka crkve, pouka evanđelja svima nama, da se učimo smirenosti i krotosti, molimo Gospoda za milosrđe, za sve ono što po nemoći i svojoj slabosti činimo, a Bog je milosrđan. Kažu sveti oci, nema greha koji pobeđuje milosrđe Božije. Svaki greh milosrđe Božije okriva i briše naše živote knjige. Dakle, to je skromnost, to je smirenost, to je pokajničko raspoloženje koje treba da nas uvek obuhvati, jer svakodnevno grešimo i rečima, i mislima, i delima. Smo izloženi slabostima svojim, ali zato kada to činimo, moramo znati da ćemo učiti, nije Bogu ugodno, da se Bogu obratimo molitvom, skrušeno, a Bog je taj koji će ispuniti želje našeg srca. Neka ova reč i primjer dođu do svih nas, braćo i sestre, da smo svesni da smo slabostima izloženi, zna Gospod našu nemoć i našu slabost, zato je milosrdan i svako pokajničko raspoloženje i pokajanje prijima. I ne samo da raduje naše srce, no kažu sveti oci da se Gospod raduje svakom pokajniku. Kažem, nema greha koji prevazilazi milosrđe Božije, ali zato smo dužni pokajati se, moliti se Gospodu sa obećanjem da to više učinimo. Neka je blagoslovljen današnji dan, braćo i sestre, i blagoslov Božiji i ovo sveta u hranu kome se razimo i kada nas prati u našem životu, da se potrudimo da budemo hrišćani ne samo po imenu, nego po životu. Jer hrišćanski život nije filosofija, nego život po Hristu, po evanđelju, po nauci naše svete crkve. Neka Gospod blagoslovi sve vas i dane koji su pred nama, da budu dani naše pokajanja i dani milosrđa Božijega da se izliju na sve nas, koje otvorimo srce Gospodu, a Gospod čeka da ga otvorimo, da bi ušao i nam dao sva blaga božanska i blagovodnika. Blagoslovljen dan i blagoslov Božijeg svima.